Na današnji dan u našoj Svetoj Sabornoj i Apostolskoj crkvi proslavljaju se spomen čudesa Svetog Arhangela Mihajla, sveti mučenici Romili 1100 vojnika, sveti Evdoksije i prepodobni David. Danas u bugarskom gradu Varni počinje nedelja pravoslavne knjige i to obraćanjem i predstavljanjem izabranih dela mitropolita crnogorsko-primorskog Amfilohija na temu pravoslavno obrazovanje mladih. Sajam će trajati do 25. septembra. Povodom manastirske slave, danas kada naša Sveta crkva vrši pomen na čudo Svetog Arhangela Mihajla, episkop Bihaćko-Petrovački Sergije služio je svetu arhijerejsku liturgiju u manastiru Treskavcu, posle koje je čestitao arhimandritu Varnavi slavu i poželeo da Gospod njega i sve one koji sa ljubavlju pritiču toj svetinji zaštiti arhangelima svetim i nebeskim bestelesnim silama. Hor učenika Pravoslavne Moskovske gimnazije posetio je grad Niš i upoznao se sa njegovom istorijom kroz obilazak Niške tvrđave, spomenika oslobodiocima, kao i hramova eparhije Niške, dok je mališane iz Rusije u bogosloviji svetih Kirila i Metodija pozdravio i episkop Niški Arsenije. Sa blagoslovom episkopa Zvorničko-Tuzlanskog Fotija u Doboju se organizuje proslava 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. Festival će se održati 20. i 21. septembra i obuhvatit će pored bogosluženja u sabornom spomen hramu rođenja Presvete Bogorodice i predavanja i koncerte duhovne muzike. U petak 20. septembra jutro će biti hladno, u južnim delovima zemlje ponegde sa slabim prizemnim mrazem. U toku dana pretežno oblačno sa periodima sunčanih intervala. Najniža temperatura od 2 do 9, najviša od 17 do 22 stepena.